Tradicionalna manifestacija Tucijada, koja pored bogatog kulturno-umetničkog sadržaja ima i takmičarski karakter, se svake godine na Uskrs održava u Žagubici u organizaciji Turističke organizacije Žagubica uz podršku lokalne samouprave, suorganizaciju Kulturno-prosvetnog centra Jovan Šerbanović i brojnih sponzora. Događaj je za 2018. godinu najavio Vladan Lazić, direktor Turističke organizacije opštine. Dana 10. aprila, trećeg dana Uskrsa, najvećeg i najradosnijeg hrišćanskog praznika u porti crkve Svete Trojice u Žagubici, održat će se peta po redu Tucijada, manifestacija verskog, kulturnog i takmičarskog karaktera. Takmičenje će se održati u tri kategorije: najjače uskršnje jaje, najlepše uskršnje jaje i najlepša uskršnja korpa. Uz svesrdnu pomoć lokalne samouprave i mnogobrojnih sponzora, za pobednike je omogućen veliki broj lepih i vrednih nagrada. Prijave za učešće su istog dana od 10 časova na samom mestu događaja, a vreme početka takmičenja je predviđeno za 11 časova po završetku liturgije. Ovom prilikom pozivam sve da se prijave u što većem broju i svojim prisustvom i učešćem obogate ovu izuzetno veselu i nadasve zanimljivu manifestaciju. Tucijada u Žagubici svake godine postaje prepoznatljivije i masovnija, a prema najavama ove godine očekuje se najveći broj učesnika od početka održavanja manifestacije.